Pomôže Boh, Vecko Božia, Kristus medzi nami. Blíži nám sa veľký prázdnik, rodenie pre Svete Bogorodice v národu, poznat kao mala gospodina. I dobro je da nešto kažemo o tom divnom prazniku. Sveta crkva slavi Majku Božju sa naročitim molitvama i veliča pespama duhovnim u kojima nalazi izraza veličina njenog bogoposlanstva u svetu. Ona je poštovanija od Heruvima i slavnija od Serafima. Ona je uzvišenija od anđela i dostojnija od svih nebeskih sila. Pred njenom veličinom klanjaju se svi rodovi ljudski i svako smireno srce i prinose joj molitveni pozdrav pevajući. Raduj se, blagodatna, Gospodje s tobom. U tom anđelskom pozdravu, koga neprestano prihvataju ljudi koji veruju, otkriva se osnovna istina naše vere da se od nje presvete djeve, osenjene Duhom Svetim, rodio u svetu spasitelj čovečanstva, Gospod Isus Hristos. Da je iz njene prečiste utrobe, kao iz skrivenog izvora ljudskih nada, obasjalo sunce pravde, da se od nje kao zaštitnice nemoćnih podiže lestvica naviše koja dopire do božanskih visina, da se od nje kao pristaništa oni koje talasi gone prebacuje most prema obali života u Bogu. Ona je prečista majka našeg Gospoda Isusa Hrista, te zbog toga u duhovnom smislu i naša opšta majka. Njeno materinsko srce upravljeno je crkvi Božjoj i odaziva se na sve vapaje molitvene, uzdahe na svako stradanje i zov za pomoć. U toku ovih preko 2000 godina vere hrišćanske pred njom su se u molitvenom poklonjenju prolili okeani pokajnih suza, prohujali su mnogi tutnji srdačnih uzdaha, uzvišavala su se u plamenom sjaju i nezemaljskoj čistoti nebrojena mnoštva duša, odvojivši se od ništavila i grešnosti i pobediši nemoć telesnog života. Eto zbog čega Sveta crkva slavi njeno rođenje, koje danas proslavljamo kao radost cele vaseljene, jer iz prečiste djeve obasja sunce pravde Hristos Bog naš, koji pošto raskinu kletvu dade blagoslov, a pošto uništi smrt darova život večni. Oni koje Bog šalje u svet sa naročitom misijom da objavljuju i ostvaruju volju njegovu, rađaju se kod običnih spoljašnjih uslova, čak kod najobičnijih uslova, gotovo kod takvih kakvi su savršena beda i spoljašnje poniženje. Zar se pod takvim uslovima nije rodio sam spasitelj čovečanstva, Gospod Isus Hristos? No, kod običnih spoljašnjih uslova u rođenju Bogom poslanih ljudi postoji unutrašnja neobičnost. Jovan Krstitelj se rodio kao dete obećanja i po Božjem blagoslovu otvori neplodnu utrobu. To je baš bilo ono neobično u rođenju tog velikog proroka pred Bogom, koji će ići pred Bogom da bi poravnao staze njegovog služenja u svetu. I sveta djeva Marija se rodila kao dete obećanja, jer njeni stari i bezdetni roditelji Joakim i Jana
u neobičnim uslovima dobiše blagoslov Božji da postanu roditelji prečiste djeve. I ovdje je blagodat Božja otvorila utrobu Ane da bi se rodio mirišljavi i lepi krin Božje bašte, prečista djeva Marija. Njeno rođenje Sveta crkva slavi kao radost cele vaseljene, kao radost u kojoj učestvuju svi verujući ljudi. Kakva je ta radost koja je tako snažno obasjala nebrojena mnoštva verujućih ljudi u toku 20 vekova? Ona dolazi od samoga Gospoda Isusa Hrista i nadvisuje svaku drugu radost kakvu sinovi zemlje traže. Kakvu radost traže sinovi zemlje? Oni traže zdravlje, snagu, lepotu, bogatstvo, veselje. Zaista ti darovi nisu tako česti na zemlji i svaki čovjek je samo za kratko vrijeme mogao da se raduje nekima od njih. Ali je nesumnjivo da su oni radost u životu, zdravlje se iživljava kao radosno stanje, u snazi čovjek se osjeća poštovanim, lepota raduje ljudsko srce, ma gde je ugledalo, bogatstvo daje mogućnost za bolji život i radosnu nebrigu i sve ovo sliva se u potoke jednog bezbrižnog srca koje je u stvari zemaljska radost. Pa ipak, koliko je milo, malo radosti u životu i koliko su ti darovi koje smatramo neophodnim uslovima za sreću retki, postoji jedna radost koja dolazi od nepresušnog izvora, od Gospoda Isusa Hrista. U stvari tu radost je prečista djeva donela celom svetu, jer je ona otkrila nepresušni izvor radosti. U tihoj noći, kada je na nebu zasijala čudna zvezda koja je objavila rođenje Gospoda Isusa Hrista, anđeo Božji objavi pastirima blagu vest o ljudskom spasenju. Ne bojite se, jer gle, javljam vam veliku radost koja će biti svemu narodu. Anđeo Božji je pozdravio zemlju pozdravom radosti, jer je dolazak Hrista, spasitelja našeg, označavao preuređenje života u sili Duha Svetoga i u uslovima jedne neprekidne radosti. Sveti prorok Isaija je prorekao dolazak Gospoda Isusa Hrista kao blagoslov na celu zemlju, jer će se ona osloboditi svoje duhovne neplodnosti i pretvoriti u cvetnu baštu plodnosti i mirisne krasote. On kaže, radovat će se tome pustinja i zemlja sasušena, veselit će se pustoš i procvetati kao ruža, procvetat će obilno i veselit će se, radujući se i popijevajući slava livanska, daće joj se i krasota karmilska i saronska, ta će mjesta vidjeti slavu Gospodnju, krasotu Boga našega. Isaija 35. glava od 1. do 2. stiha. Dolazak Gospoda Isusa Hrista je blagoslov za celu zemlju u njenom duhovnom životu, jer od Isusa potiču blagodatni izvori žive vode koji orošavaju predele duha. On je sunce koje šalje svoje životvorne tople zrake da bi se oplodila svaka neplodnost duhovnih predela. Zbog toga je prorok Zaharija bio predskazao, pjevaj i veseli se, kćeri Sionska, jer evo ja idem i nastavaću nad vojskama. Gospod Isus Hristos je
oplodio ljudski duh i na taj način su otkrivene u mnogim zemljama prostori carstva Božijeg, koje nije jedno jelo i piće, nego pravda i mir i radost u duhu svetome. Poslanica svetog apostola Pavla, 14. glava, 17. stih. Oni koji su u dušama svojim poneli carstvo Božje, oni nose svetlost pune radosti. Oni se izjutra i u podne i uveče vesele, jer su u svako doba blizu onoga koji je obilje života i radosti, Gospoda Isusa Hrista. Izjutra oni pozdravljaju sunce pravde kao pobedioca nad noćnom tminom. U podne ushićenih srdaca od radosti oni sagledavaju veličinu toga sunca koje se visoko uzdiglo na zenitu ljudske sudbine. Uveče, kada je iznad obliven zlatom i zapad i purpurom, oni sa radošću u srcima vide toržestvo jedne vere koja nikada ne zalazi, već uvek izgreva sa veličinom novoga dana. Takvi ljudi puni su radosti u srcu svome i zaista liče na čoveka iz priče Gospoda Isusa, koji je i zašao na njivu i našao sakriveno blago i pun radosti zbog toga otišao i prodao sve što je imao i kupio onu njivu. Carstvo Božije je dragoceno blago koje, kada čovek stekne, stekao je neprestanu radost. Šta sve u carstvu Božijem nije radost? Sam život u tome carstvu je radost, jer je isti punoća duhovnog života. A svaka punoća života je radost. Punoća života predstavlja pre svega stanje unutrašnjeg jedinstva, odsustvo bilo kakve unutrašnje protivrečnosti. Takvo savršenstvo duhovnog života uvek se preživljava kao radost, zbog toga svetli duhovi imaju radost u sebi, zbog toga su izvan spoljašnosti i unutrašnjih protivrečnosti života. Svetli duhovi rečju i životom svojim ispovedaju ono u šta veruju. Takva se punoća života dobija u opštenju sa Gospodom Isusom Hristom, ali do te radosti opštenja, a prema tome i radosti života, dolazi tek kada se preživi radost božanskog otkrivenja. Tako je i psalmopevac Bogom nadahnuto ispovedio: na putu otkrivenja tvojih radujem se kao za veliko bogatstvo. Otkrivenja Gospoda Isusa Hrista su radost, jer su ona put svetlosti koji vodi životu i Bogu, to jest u radost života. Po svetlom putu božanskog otkrivenja dolazi se do same svetlosti Gospoda Isusa Hrista i od nje se uzima svetlo života. I tako oni koji su tražili svetlost kroz božansko otkrivenje postali su sinovi svetlosti. Oni u sebi ostvaruju božanstveni život koji je radost, jer su oni s radošću primili nauku božanstvenog života. Zbog toga i sveti apostol Pavle piše Solunjanima: i vi se ugledajte na nas i na Gospoda, primivši riječ u velikoj nevolji s radošću Duha Svetoga. Prva poslanica Solunjanima svetog apostola Pavla, prva glava, 6. stih. Učenici Hristovi uvijek su bili radosni, jer su imali radost sa nepresušnog izvora, Gospoda Isusa Hrista. Zbog toga su oni u svima okolnostima bili radosni i sveti apostol je mogao da ispoveda: kao žalosni, a koji se jednako vesele, kao siromašni, a koji mnoge obogačavaju, kao oni koji ništa
nemaju, a sve imaju. Druga poslanica Korinčanima, 6. glava, 10. stih. Ovo je mogao da ispoveda sveti apostol, jer su učenici Hristovi smatrali svoje prizvanje hrišćanina kao radost. Hrišćani uvijek treba da se raduje u Gospodu, tako i sveti apostol savjetuje. Radujte se svakda u Gospodu i opet velim, radujte se. Filipljanima, poslanica svetog apostola Pavla, 4. glava, 4. stih. Kroz Gospoda Isusa Hrista mi dobijamo punu radost života, jer je On sunce pravde od čijih zrakova dobijamo iscelenja od svih naših nemoći. Jer mi znamo reči njegove, ja sam svjetlo svijetu, ako ide za mnom, neće hoditi po tami, nego će imati vidjelo života. Iz Evanđelja po Jovanu, 8. glava, 12. stih. Od sunca pravde mi dobijamo svetlost i radost. Zbog toga je i današnji praznik radost za sve ljude, kao što i sveta crkva peva slaveći rođenje prečiste majke Božije. Raduje se crkva u celom svetu, radujemo se i mi verujući ljudi, očekujući da će radost koju rođenje majke Božije otkriva biti naša nepromenljiva sudbina, da ćemo uvijek nositi naše hrišćansko prizvanje, koje je zvanje radosti. Za nas je radost što smo u Gospodu, a to znači u njegovoj crkvi. Prebivanje u Božjoj crkvi kroz učešće u životu koji bije iz njenih božanstvenih izvora jeste nepromenljiva radost. Dakle, u crkvi Božjoj, koja je carstvo radosti, žive radosni ljudi. Zbog toga se i verujući raduju svima radostima crkve i žaloste se njenim žalostima. I obrnuto, crkva Božja se raduje i žalosti radostima i žalostima dece svoje. Pogledajte mnogovekovnu istoriju našega naroda i uverit ćete se da su se verujući ljudi radovali uspesima crkve i svaka njena nevolja je preživljavana kao svoja, jer se i deca nisu odvajala od svoje drage majke. Ali u isto vrijeme, ako obratite pažnju i na minule vekove naše crkveno-narodne istorije, vidjet ćete kako se naša narodna crkva radovala svakom napretku i ishodu, i u ishodu, svakoj dobrobiti i radosti svoje dece, i da je neutešno žalila u njihovim žalostima, nesrećama, bedama i zlim udesima. Zbog toga se naša crkva nikad nije odvajala od naroda i trudila se da mu u svakom slučaju pomaže i da mu olakšava sudbinu. Zbog toga se ona i danas ne odvaja od naroda i ulaže napore da mu pomaže u zalaganjima da preuredi svoj život na temeljima viših principa, u njegovoj težnji da postigne dobrobit u miru i slobodi. U današnjem vremenu međunarodnih složenosti i velikih napora, kada se stavlja u iskušenje mir čovečanstva, mi verujući ljudi obraćamo se Bogu mira i dobre volje s molitvom, da blagoslovi svet mirom i pravdom i slobodom i napretkom, a našem narodu, koji mi neograničeno volimo, da podari sve što mu je potrebno za njegovo svestrano uzdizanje. Tako ćemo imati punu radost, pošto kao živi ljudi prebivamo u crkvi spasenja i radosti. Na taj način mi ćemo se pokazati izgrađivačima naše crkve, kada je u njenom duhovnom arhitektonskom delu pomažemo, a to znači da uvijek slušamo Gospoda, od koga dolazi svaka mudrost, svaka radost i svako dobro delo. Slušajte, pobožna braćo i sestre, i vaše pastire koje je Duh Sveti postavio na to blagodatno i odgovorno mesto, da bi vas vodili po putu spasenja i imat ćete radost života.
na današnji svetli praznik. Mi proslavljamo rođenje prečiste majke Božije, koja je donela radost celom svetu. Sa oduševljenjem primimo tu radost i smirena srca stavimo sebe pod okrilje prečiste majke Božije, da bismo bili uvek zaštićeni od zla i iskušenja i da čvrsto prebivamo u radosti i utehi onih koji očekuju blagoslov Gospoda Isusa Hrista, Boga našega, koji, pošto raskinu kletvu i uništi smrt, dade nam život večni. Amen.